nama iz Republike Srpske je poseban osjećaj kad dolazimo na Kosovo i Metohiju. Mislim da je to vjerojatno takav osjećaj za sve Srbe. Dolazimo kući, ovdje nam je sve. Imali ljepšeg dana i ljepšeg povoda i ljepšeg mjesta nego da se danas okupimo baš ovdje na ovaj sveti dan, Vidovdan, na Kosovu i Metohiji. Univerzitet u Južnom Sarajevu poseban, zaista, kažem, osjećaj gaji prema ovom univerzitetu. Svi su nam univerziteti iz Republike Srbije i itekako važni, bez njih ne bi mogli. Ali ovaj univerzitet nekako ima sličnu sudbinu kao i Univerzitet u Južnom Sarajevu. Evo, rektor je rekao, negdje oko 9000 studenata i mi imamo otprilike 9000 studenata na Univerzitetu u Južnom Sarajevu. I gle čuda, ništa se ne dešava slučajno, gradi se zgrada rektorata ovdje, gradi se zgrada rektorata u Istočnom Sarajevu za naš univerzitet. I ovaj univerzitet je 99. godine morao napustiti Prištinu, pa se izmjestiti, evo, ovdje u Kosovsku Mitrovicu, i mi smo morali napustiti Sarajevo i izmjestiti se, Bogu hvala, u Istočnom Sarajevu koje raste i napreduje nevjerovatno. Jedan i drugi univerzitet mora da krene, ili kako mi to kažemo, od nule, da postigne ovakve rezultate. Univerzitet u Prištini sa privremenim sjedištem u Kosovskoj Mitrovici zaista impresivne rezultate, ali mi zaista u Univerzitetu Južnom Sarajevu možemo da se ponosimo rezultatima koji smo postigli, posebno imajući u vidu činjenicu da smo nastali u ratu, da smo se razvijali posle rata, teško, izuzetno teško vrijeme, ali smo postigli izuzetne rezultate. I s te strane, ova dva univerziteta će i dalje, siguran sam, imati apsolutnu podršku jedni drugi u svim vidovima suradnje, nastavi i u projektima. Ali isto tako, ja moram na ovom mjestu da se zahvalim, to je gospoda iz vlade Srbije. Mi bez Srbije, bez vlade Srbije i naš univerzitet ne bi ostao i opstao. Mi bi možda sad već mogli, jel, bez profesora sa univerziteta iz Srbije, ali mi to ne želimo. Mi to zaista ne želimo i mislim da to ne bi bilo dobro ni za Republiku Srpsku, za naš univerzitet, ali to ne bi dobro bilo za Srbiju. Mi moramo da budemo jedni i jedinstveni.